glavom pogađa za 1-0 vodstvo Varaždina. Buđenje dogodilo se u 21. minuti nakon proboja po ljevom boku i na kratko izbijene lopte izvan 16 metara, no točno na nogu Leonarda Mesarića. Lopta je okrznula Hajdukovog beka Šutu i prevarila nemoćnog Grbića. Vratimo Splićana. Nakon kornera u 7. minuti glavom je neprecizan Bamidele. Varaždin je svladao Dinamo 2, koji je upisao treći domaći poraz u nisu. Gledali mi Bugo Itali, nemoj tako.